Nakon 5 mjeseci čekanja na odgovor, naš zahtjev da postanemo zvanična nevladina organizacija je odbijen. U prostorije centra je došlo oko 20 naoružanih službenika službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine i lokalnih policajaca koji su zatražili hitno zatvaranje prostorija, navodi se u saopštenju organizacije Aid Brigade. Naša neformalna humanitarna organizacija u Bosni i Hercegovini je već godinu dana. Uradili smo mnogo toga za migrante kojima je pomoć potrebna. Svaki dan migrantima smo obezbeđivali obroke, no prije 2 sedmice primorani smo da prestanemo sa radom. I službe za poslove sa strancima naglašavaju da je riječ o 7 stranih državljana Evropske unije koji nemaju regulisan boravišni status u Bosni i Hercegovini. Radi se o takozvanoj humanitarnoj organizaciji koja nije registrovana u BiH, čiji volonteri nemaju odobrenje za rad i boravak u BiH, te nisu prošli potrebne preglede, niti imaju potrebna odobrenja za pripremu hrane migrantima. Na inicijativu Policijske uprave Iliđa urbanističko-građevinski inspektor je izvršio inspekcijski nadzor vezano za okupljanje migranata i uzurpaciju javne površine, navodi se u odgovoru službe za obrazovanje, kulturu, sport i informisanje opštine Iliđa. Na mjestu događaja konstatovano je da postoji montažno-demontažna ograda u samu ivicu navedene ulice te da se za nju ne posjeduje dozvola. Investitoru, vlasniku parcele, u skladu sa zakonskim propisima naloženo je uklanjanje. Prema statistikama UNHCR-a i vlasti Bosne i Hercegovine u BiH se nalazi oko 5000 migranata, a najviše ih je u Unsko-sanskom kantonu gdje za njih brine Crveni krst, IOM i druge strane organizacije. Aid Brigade u Bosni i Hercegovini djeluje od proljeća prošle godine kada je veći broj migranata počeo stizati u Sarajevo.